prisustvujemo predaji izborne liste Jedinstvena Srbija, podnosioc Dragan Marković Palma, Jedinstvena Srbija JS, jednotrećinska lista sa 19 predloženih kandidata. Potvrda o izbornom pravu. Komisija će utvrditi da li lista ispunjava uslove za proglašenje. Ukoliko ispunjava uslove, proglasit će se. Ako ne ispunjava, dobit ćete dodatni, zaključkom dodatni nalog da otklonite eventualne nedostatke